Predsjednik RS Milorad Dodik, koji će biti uvodničar na sjednici, zatražio je zasjedanje Narodne skupštine nakon što je njemačkom timu Saveznog ureda za borbu protiv kriminala predsjednica udruženja Majke Enklave Srebrenica i Žepa Munira Subašić predala listu entitetske istražne komisije s imenima od 22.000 ljudi koji se dovode u vezu sa zločinima u Srebrenici počinjenim od 10. do 19. jula 1995. godine. Dodik želi osporiti listu ljudi za koje se sumnja da su učestvovali u genocidu u kojem je ubijeno više od 8.000 Bošnjaka. Osim Dodika, na sjednicu su pozvani i glavni akteri komisije. Prije svega predsjednik vlade u tom sazivu, zatim predsjednik ili član komisije koji je radio i da se obrate Narodnoj skupštini sa svojim viđenjem tih stavova iz tog perioda. U materijalu koji je Dodik dostavio kolegiju navedeno je kako se u izvještaju svaki pripadnik vojske RS-a i MUP-a označava kao zločinac, te se traži od njemačkih vlasti da djeluju represivno prema tim licima. Takav spisak i njegova zloupotreba prema navodima Dodika ne doprinose miru i stabilnosti. Iz koalicije Domovina smatraju nepotrebnom raspravu o izvještaju iz 2004. godine. Ja smatram da se ovdje, nažalost, svi bavimo previše populizmom, da u Srebrenici živi jedva 800 ljudi, dakle i Bošnjaka i Srba, da je to mjesto prepušteno samo sebi. Mislim da je to nešto čemu mi treba da se bavimo u budućnosti, ali evo, zakazana je Narodna skupština i na toj Narodnoj skupštini ćemo mi iznijeti svako svoj stav i bit će vremena da polemišemo o svemu tome. Da li ćemo pristati, donijet ćemo odluku pred samu sjednicu, ali mislim da trebamo imati svoj stav o svemu. Entitetski predsjednik danas je kazao kako ne smatra da se treba negirati zločin prema Bošnjacima u Srebrenici, ali da treba doraditi izvještaj koji govori o tome uključivanjem i događaja nad Srbima. On tvrdi da je na spisku znatan broj ljudi za koje nema dokaza da su učestvovali u zločinima. Izvještaj Komisije za Srebrenicu usvojen je kao rezultat presude Doma za ljudska prava koji je obavezao tadašnju vladu da ga usvoji. Vlada je mogla ovo pitanje da vrlo elegantno riješi, da nema potrebe za manipulaciju, a ukoliko idemo u parlament, onda budite uvjereni na kraju da će doći do podizanja vitalnog nacionalnog interesa i onda je pitanje šta će Ustavni sud, odnosno Vijeće za zaštitu vitalnog nacionalnog interesa da utvrdi, a boga mi kako stvari stoje, ne bi isključio da bude uvažena apelacija Bošnjaka i Hrvata. Svrha je vjerovatno da se da podršci vlada ili da se obaveže vlada da izvešta izmjene, suspenduje, da se formira nova komisija ili nešto sasvim treće. Zašto ja vam govorim? Zato što to ne znamo iz materijala kog smo dobili. Narodna skupština inače nema nadležnosti da poništi izvještaj komisije i neće ući u kršenje ustavnih ovlaštenja i zakonskih procedura, rečeno je nakon današnje sjednice kolegija. Koju formu će dobiti, bit će poznato tek nakon rasprave u Narodnoj skupštini.